18. oktobra obeležava se Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima, a ove godine je ceo mesec posvećen kampanji protiv ovog krivičnog dela. Ovim povodom će u sredu 18. oktobra Kraljevo posjetiti ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Organizatori ove kampanje u Kraljevu su Savet za rodnu ravnopravnost, Policijska uprava, Crveni krst, Centar za socijalni rad i nevladine organizacije. Trgovina ljudima je globalni problem koji je zastupljen i u našoj zemlji, iako se to vrlo često čini da zapravo se dešava negde sa strane ili u nekoj drugoj zemlji, ali ne kod nas, ali zapravo je nešto što postoji i u našoj zemlji. Dešava se i ženama i muškarcima i deci i veliki je procenat dece koja su u poslednje vreme obuhvaćena trgovinom ljudima. Sve ovo bili su razlozi da se država aktivno uključi u borbu protiv svih vrsta trgovine ljudima. Ono što je Republika kao jedan od prvih poteza odradila kada je u pitanju borbe protiv trgovine ljudima jeste usvajanje strategije prevencije i suzbijanja trgovine ljudima, posebno ženama i decom i zaštite žrtava koja važe za period 2017. do 2022. godine. To je strategija koja je usvojena u julu mesecu ove godine i na osnovu strategije je napravljen i akcioni plan borbe protiv trgovine ljudima koji prosto ima određene zadatke. Jedan od tih zadataka jeste i formiranje lokalnih timova za borbu protiv trgovine ljudima. Kako bi se na lokalni nivo spustio značaj zapravo prevencije kada je u pitanju trgovina ljudima. Novi lokalni tim za borbu protiv trgovine ljudima ima za cilj da podigne svest građana o ovom problemu. Kako kažu učesnici ove konferencije, mnogi građani nemaju razvijenu svest šta sve trgovina ljudima podrazumeva. Osim seksualne eksploatacije za koju se trgovina ljudima najčešće vezuje, tu su i primoravanje na prosjačenje, prinudni rad, prinudni brak itd.